Odluku o izmenama i dopunama plana nabavke za 2014. godinu usvojila je Skupština srpskih železnica, a sredstva će biti preusmerena sa pojedinih planiranih nabavki. Radi se o nabavkama teretnih servisnih vozila, istovara drvenih i betonskih pragova, nabavke tucanika eruptivnog porekla i pojedinih geodetskih poslova, čime je preusmereno 73 miliona dinara, dok je u ovogodišnjim nabavkama ostvarena ušteda od oko 16 miliona dinara. Nakon sprovođenja tenderske procedure za izvođenje radova na sanaciji oko 220 metara te deonice, potrebno je 90 dana, pa se očekuje da od 1. marta 2015. godine vozovi počnu da saobraćaju celom prugom između Beograda i Bara. Na taj način će biti završena prva faza sanacije pruge Valjevo-Lastra, koja će omogućiti saobraćaj vozova na toj deonici smanjenom brzinom, ali i uspostavljanje železničkog saobraćaja između Beograda i Bara.